Evropska unija će u narednom periodu investirati značajno vrijeme i budžetska sredstva kako bi pomogla zemljama članicama, ali i zemljama koje učestvuju u procesu pridruživanja da se stabiliziraju, te da izgrade institucije sistema. Velika pažnja će se također posvetiti borbi protiv terorizma, te na dugoročnom rješenju migrantske krize. U narednom periodu ćemo nastaviti raditi sa partnerima. Posebno moram istaknuti našu želju da u narednom periodu izbjegnemo situaciju da je Evropska unija u centru pažnje, a da su zemlje partneri negdje sa strane. Ovo će se posebno odnositi na pitanja terorizma i migrantske krize koja će se rješavati još jedan dug period. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn smatra kako se odnosi ne smiju zasnivati samo na bilateralnim osnovama, nego da se mora uvesti i novi regionalni princip kako bi se unaprijedila saradnja. Ta saradnja će u narednim sedmicama biti stavljena na test kada je riječ o pomoći koju je Francuska zatražila od Evropske unije u skladu sa članom 42.7 Lisabonskog ugovora. Kada je riječ o ovoj saradnji, a posebno u svjetlu trenutnih dešavanja, moramo uraditi više u vezi s pitanjem usvajanja vladavine prava, jačanja sudskih institucija i osiguranja slobode medija. Mogherini i Hahn su istakli kako se trenutno stanje i ono što stoji pred njima, ali i zastupnicima Evropskog parlamenta, ni pod koju cijenu ne smije smatrati uobičajenim poslom. Oboje smatraju kako pravi posao tek počinje, te kako će se Evropska unija, ali i zemlje partneri, u narednom periodu suočiti sa brojnim novim izazovima i problemima.